Da li imaš najbolju drugaricu? 77. Kako se zove? Anđela. Minus 65. Da li imaš starijeg brata ili sestru? Plus 57. Imam starijeg brata. Kako minus 65. Rezultat je? 4. Kako se vam zove? Nikola. 88. Kako je tvoja omiljena boja? Minus 78. Kakav si đak? Odlično. Plus 57. Na nekom takmičenju? Minus 66. Koji grad rezultat je? Najljepšak. Jedan. Bravo!